Pozdravljamo sa nekih otprilike 1300 metara nadmorske visine. Nalazim se na Ivanovim koritima i u toku je radionica klasične muzike koja se inače svakog ljeta otprilike u ovom periodu ovdje održava. Moji današnji gosti i sagovornici su Marko Simović i Tatjana Prelić. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Više od ljeta. Dobar dan, dobrodošli vi kod nas u ovaj prelijepni planinski ambijent. Dobar dan, hvala. Prvo, kakvi su vam utisci ove godine što se tiče same radionice i svega onoga kako je organizovano ovdje? Mi svakako svake godine rastemo. Ovaj projekat, ja imam to zadovoljstvo, budem uključen od inicijalne ideje pa do današnjih dana i svakako broj učesnika raste, što je potvrda povećanog interesovanja za onim što mi radimo, samim tim i legitimitet da to što mi radimo jeste na neki način, možemo da kažemo, dobro. Duplirali smo bukvalno goste iz inostranstva, što je isto veliki kuriozitet, tako da na dobrom smo putu. Siguran sam da ćemo u nekoj relativno kratko govoreći o umjetnosti, jer umjetnosti se ništa ne dešava za nekoliko godina, nekad su potrebne decenije, nekad vijekovi, ali mislim da mi nećemo toliko vremena čekati, da ćemo stvarno na taj način da se pozicioniramo kao možda jedan od najznačajnijih dječjih radionica u ovom segmentu njihovog obrazovanja, kamerne muzike i orkestarskog muziciranja. Da, pomenuli ste kamernu muziku. Možemo li malo da kažemo ljudima, onima koji se ne bave klasičnom muzikom, da pojasnimo šta je kamerna muzika i koliko je u stvari važna ova radionica za mlade polaznike? Znači, kamerna muzika je, za razliku od sastava kao što je solista, znači neko ko sam svira kompoziciju ili orkestar, znači jednu veću, koja okuplja jednu veću grupu instrumentalista, je jedan sastav koji se sastoji od dva, znači duo, trio, kvartet, kvintet, znači okuplja jedan manji broj muzičara i za razvoj, po mom mišljenju, za razvoj mladih umjetnika je neophodan. Ne samo u umjetničkom smislu, nego i u socijalnom smislu. Oni se druže, oni se razmjenjuju svoje ideje, dobiju nove ideje, što je izuzetno značajno, jer kao solist ili u orkestru gdje ih vodi dirigent, možda nemaju toliko prilike da sami dolaze na ideje, da sami proučavaju, naravno uz našu pomoć, uz pomoć docenata, ali je to moje iskustvo, a ja sam ovdje odrasla i to iskustvo imam stvarno od djetinjstva bavljenja kamernom muzikom, je izuzetno važno i neprocenjivo. I to su sve talentovana djeca. Pomenuli smo da dolazi iz raznih krajeva. Možemo li ovako da kažemo iz kojih su to sve zemalja došli? Pretežno okosnice su naše domaće snage koje dolaze iz muzičke škole Vasa Pavić u Podgorici i Andre Navara. Također imamo đake iz Tivatske muzičke škole, tu su i duvači i gudači. Imamo goste gudači i duvače iz Makedonije i imamo duvače iz Srbije. Kad bismo poredili ovu radionicu možda sa nekim drugim radionicama, da li se organizuju još negdje radionice? Da li ste posjećivali neke druge? Kako vam se čini ova ovdje na Ivanovim koritima? Da li u Srbiji, u regionu uopšte se rade ovakve stvari? Prvo cijeli ambijent je idealan za takav jedan rad. Docenti su vrlo kompetentni, djeca su strašno talentovana, znači ovako nešto je stvarno za veliku pohvalu i ja sam stvarno sretna što sam prvi put ove godine i sa svim kolegama i djecom ovdje. Ali ne posljednji. Da, nadam se ne posljednji i vrlo sam zadovoljna i kao što sam rekla, za svaku pohvalu. Što se kamerne muzike tiče, to je najosnovniji vid muziciranja zajedničkog koji će im omogućiti da se razvoju ne samo kao kamerni muzičari, nego kao solisti. Ima većih, boljih individualaca, ima slavidnijih, kao i u svakom timskom. To je prosto timski sport, kamerna muzika. I mi ovdje nekako trudimo se da njegujemo, da razvijamo kod njih, osim tog njihovog individualizma, ja solista, ja najbolji, ja sam, ipak ne može jedan da udari na cijelu vojsku. Tako da, možda, u stvari može kod nas, ali mi ih učimo da ipak postavljanje ega možda malo. Upravo to. Dakle, ako uzmemo statistički podatak da će od njih možda jedan da se bavi samo solo karijerom, onda prosto moramo da shvatimo da je to nešto što je za njih najbitnije. Oni uživaju u tome, uče to. Da li će imati uskoro kome i to da sviraju? Kolika je zainteresovanost uopšte publike za tu vrstu muzike, da posjećuju uopšte koncerte klasične muzike? Dakle,
sama, evo, mali šlagvor za to, evolucija kampa se ogleda u tome da dječaci, djevojčice koji su bili kod nas prošle i pretprošle godine ovdje, već uveliko rade sa svojim mlađim kolegama koji tek dolaze i već im kažu moraš ovako, onako, gledaj ovamo, gledaj onamo i ti sad vidiš tačno u njima ono što si i htio da probudiš prije nekog vremena. Što se interesovanja tiče, tu je svakako nešto ono čemu moram da se vratim, a to je da neke stvari zaista traju godinama, desetinama, vjekovima i to je nešto što se mora razvijati. Ja svakako nesumnjivo da je interesovanje za klasičnom muzikom svim vidovima kamernog, orkestarskog, simfonijskog muziciranja u Crnoj Gori postoji, ali kad kažem im publici i dalje treba nekako na neki način to približavati. Kriza publike nije samo ovdje. To što ste vi pitali, naravno da klasična muzika, recimo i muzika 20. vijeka specijalno, je svugdje u Evropi. Znači, pada publika, nema dovoljno interesovanja i ovo je najbolji način, znači da se mladi ljudi što ranije zainteresuju, da bi svoje vršnjake zainteresovali, da bi se taj krug što više širio, što je Marko rekao, da bi njihovi roditelji, njihove babe, tetke i stričevi, znači došli njih da čuju i da bi se oni u stvari time što se bave tom vrstom muzike približili i otvorili za sve ostale, ne samo za muziku, nego i za umjetnost i da bi se ta tradicija znači, dalje širila. Se stvarno svugdje u Evropi sve i manje publike u salama i to je veliki problem jer čemu sve obrazovanje, muzičari su zabrinuti i postoji stvarno praksa, evo ja radim u Hanoveru, da puno fondacija organizuje rad po školama, rad sa mladim ljudima, sa omladincima iz tog razloga da bi im približilo, ali vi ne možete iz daljine njih da zainteresujete i da im probudite ljubav prema muzici. Hvala vam na ovom razgovoru. Nadam se da ćete imati dosta uspjeha i sa radionicom i sa završnim koncertima koji su 14. i 15. na Cetinju i u Podgorici. Dakle, koncerti su 14. na Cetinju u svečanoj sali Ministarstva kulture s početkom u 20 časova i također koncert u Kulturno-informativnom centru Budo Tomić u Podgorici koji jeste nosilac ovog projekta, na čemu im se zaista zahvaljujem, uz naravno pomoć obrazovnih institucija malo prije navedenih koji nam šalju svoju djecu. Dakle, eto, nadamo se da ćete doći u što većem broju, da ćete nas i vi propratiti i da ćete ostaviti uspomenu toj djeci koja sviraju na taj koncert kao zabilježen okom kamere. Hvala vam puno još jednom. Toliko od nas sa Ivanovih korita, sada se ponovo vraćamo na 0 metara nadmorske visine.